Oštra reagovanja iz Srpske, ucjenjivački scenarij Komšića i Džaferovića. Cvijanović, budućnost Bosne i Hercegovine je sumorna, Srpska je kolateralna šteta takve situacije. Zadužbina Rodoljuba Draškovića, počela gradnja nove zgrade gimnazije. Trebinje, predstavljene izmjene odredbe zakona o razvoju malih i srednjih preduzeća. Gradski park bogatiji za 23 nova stabla. Poštovani gledaoci, dobar dan. Pratite vijesti u 16.30. Izjava hrvatskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Željka Komšića da su svi koji su zagovarali disoluciju BiH ili u Hagu ili pod zemljom, klasična je prijetnja. Stav je predstavnika institucija Republike Srpske. Poručuju da je krajnje vrijeme da se Komšić i njegovi istomišljenici odreknu politike prijetnji i uslovljavanja. Da uslovljavanje pri formiranju novog savjeta ministara nije prihvatljivo, poručili su i predstavnici Evropske unije. Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik kaže da je odlično razumio Komšićevu izjavu i pita kako je moguće da struktura kojoj pripada i kancelarija visokog predstavnika te riječi nije protumačila kao prijetnju. Mnogi su, kaže Dodik, pogrešno protumačili najavu zalaganja za veću samostalnost Republike Srpske, zbog koje je Komšić i uputio prijetnju. Naši potezi neće biti mimo Ustava, nego ćemo afirmisati ustavni poredak kako tamo piše, a ne kako je neko nasiljem napravio i sada, kroz histerične izjave poput Komšićeve, pokušava da očuva ono što je oteto, kaže srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine. Predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović Komšićevu izjavu naziva morbidnom političkom platformom. Njegova prijetnja je, kaže, najbolji dokaz da Komšić ne uvažava dejtonske principe Bosne i Hercegovine. Poručuje da je krajnje vrijeme da političko Sarajevo prekine ucjenjivati Republiku Srpsku i prijetiti njenim predstavnicima. Izvinite, kakva je to politika, kakva priča o suživotu, kakav je to format političara koji to može da kaže. Uostalom, kakav odnos ima prema Republici Srpskoj, a navodno hoće sa nama da živi u istoj državi, pita Cvijanovićeva. Radovan Višković, predsjednik Vlade Republike Srpske, kaže da ponašanje političkog Sarajeva potvrđuje da Srpska može dalje bez Bosne i Hercegovine. Ovo što nam rade iz Sarajeva možda je i dobro, da nas malo osvijeste i da mi planiramo svoj život i bez te Bosne i Hercegovine. Nama ta Bosna i Hercegovina treba kao država koliko je njihov interes da se mi tu nađemo, kaže Višković. Komšićevu politiku ucjenjivanja u procesu formiranja savjeta ministara indirektno je usudio i šef delegacije Evropske unije u BiH, Lars Gunnar Wigemark. Wigemark je izjavio da ne vjeruje u princip preduslova za formiranje vlasti. Mislimo da se pitanje NATO preuveličava. Podnošenje godišnjeg nacionalnog plana je tehnička stvar. Razgovarali smo o tome i sa kolegama u NATO i oni se slažu, navodi Wigemark. Komšićevu politiku neodgovornom je nazvao i predsjednik Socijalističke partije Petar Đokić. U stavovima hrvatskog i bošnjačkog člana predsjedništva BiH vidi najveći uzrok velike krize u koju je Bosna i Hercegovina dospjela. Predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović izjavila je da je budućnost Bosne i Hercegovine veoma sumorna s obzirom na to da se u toj zemlji ni izborni rezultati ne mogu sprovesti u skladu sa izraženom izbornom voljom građana, te da se javnost opravdano pita što će izbori ako će gubitnici i dalje činiti vlast. Cvijanovićeva je rekla da je politička igra počela odmah nakon izbora, koji nisu bili po volji prvo SDA, a onda ni ostalih političkih partija iz federacije, koje su na tom mjestu priželjkivale da vide neku drugu stranku iz Republike Srpske. Također je naglasila da nije nikakva tajna da oni žele da smanje prostor SNSD-a kao najvećoj i najvažnijoj partiji u okviru grupacije koju zajedno čini sa svojim koalicionim partnerima. Kakva je budućnost? Pa sumorna, ja bih rekla. Sumorna je jako budućnost Bosne i Hercegovine i zbog toga što ne možete postići dogovor ni o čemu što je važno, što ne možete elementarne stvari da završite na neki politički prihvatljiv, da tako kažem, način, što ne možete ni jedan projekat da realizujete od početka do kraja i da on ima svoju neku dinamiku kao što ima u nekim normalnim zemljama.
Ne možete da postignete dogovor ni oko toga kako da podijelite novac, ma kako poznato bilo kako to treba da radite. Cvijanovićeva je rekla da je mnogo tih stvari koje su otežavajući faktor za Republiku Srpsku, čije institucije funkcionišu i koja je provela izbornu volju glasača. Ono što je važno i to uvijek ponavljam, jeste da smo mi u Republici Srpskoj i svjesni sebe i važnosti Republike, da radimo stalno na jačanju naših institucija, da nikad ne dozvolimo da budemo takvi, dakle, nego da uvijek nastojimo da popravimo sve ono, dakle, što jesu naše aktivnosti, naše sposobnosti, naš kapacitet, da očuvamo ono što jeste ustavni kapacitet i naravno da radimo u skladu sa interesima građana. Navodeći da se to nekada radi uspješnije, a nekada manje uspješno, Cvijanovićeva je rekla da je važno da se radi, da postoji ta dinamika i da Republika Srpska živi onako kako treba da živi, jedna organizovana cjelina koja ima svoje institucije, teritoriju, narod i vlast, te da Republika Srpska mora da funkcioniše na način koji je sasvim drugačiji od onoga na koji funkcioniše Bosna i Hercegovina. Taj način kako funkcioniše Bosna i Hercegovina je nešto što nam sve manje uliva nadu da bi moglo nešto da se popravi u budućnosti. To je nesamostalna zemlja, to je zemlja kojoj možete da govorite i tužiocima, i sudijama, i premijerima, i ne znam, službenicima, ministrima, direktorima sa strane, da im govorite šta oni treba da rade. Prema tome, dakle, zemlja koja ne raspolaže s ovim potrebnim kapacitetom unutrašnje, da kažem, i svijesti, ali isto tako ni tog nekog suvereniteta koji vam je potreban, zapravo da se vi stavite na čelo određenih procesa i da kao ozbiljna institucija upravljate tim procesima i dovedete ih do nekog kraja kakav ste predvidjeli. Na pitanje koliko činjenica da nema vlasti na nivou BiH i u Federaciji BiH, ekonomski utiče na Republiku Srpsku, na realizaciju niza projekata koji stoje, iako je Srpska spremna da ih realizuje, Cvijanovićeva je rekla da Srpska trpi veliku političku štetu, a što je još važnije i štetu na ekonomsko-finansijskom planu. U Trebinju je sinoć zvaničan početak izgradnje nove zgrade gimnazije. Ova obrazovna ustanova zadužbina je hercegovačkog kneza Rodoljuba Draškovića narodu ove regije. Vrijednost objekta koji bi trebalo da bude završen za godinu dana je više od 20 miliona maraka. Na Veliku Gospojinu počinjao sam gradnju svojih najvećih životnih dijela. Upravo na ovaj veliki praznik ostvarujem jedan od svojih životnih ciljeva i počinjem izgradnju najznačajnije investicije u mom životu, hrama znanja, nauke i mudrosti, gimnazije koja je moja zadužbina ovom narodu, poručio je hercegovački knez. I jedva čekam da jutro svane, da se pokrenu mašine i da počne izgradnja. A sad i nadalje ostaje pred nama da realizujemo sve naše dogovore, a sve za dobro Hercegovine, za dobro naroda, za bolji život i sigurnu budućnost. Nova zgrada biće izgrađena po najsavremenijim standardima. Prostireće se na 7000 kvadratnih metara. Imaće 3 sprata, 24 kabineta, biblioteku, amfiteatar, sportsku dvoranu, multifunkcionalni prostor za vannastavne aktivnosti i savremene laboratorije. Zahvaljujući zadužbinaru, premijer Srpske Radovan Višković rekao je da je Rodoljub Drašković na ovaj način preuzeo na sebe i obavezu vlade i resornog ministarstva. Objekat koji planira sagraditi gospodin Drašković ovdje u Trebinju kao gimnaziju, kao hram nauke i znanja, siguran sam da će privući korisnike i van Trebinja. Jer ono što će gospodin Drašković ovdje da napravi, sigurno nemaju puno veće destinacije, puno veći centri. Gospodin Drašković je prepoznao šta je najbitnije za Republiku Srpsku, a to je obrazovanje. Sa mladim, obrazovanim ljudima ima budućnost i Hercegovina, i Trebinje, i Republika Srpska. Među svim srednjim školama gimnazija je bez ikakve sumnje vodeća, koju po pravilu upisuju najbolji đaci. Dokazuje to i veoma duga tradicija ove obrazovne ustanove u gradu Podno Leotara. Zahvaljujući novoj zgradi, čiji se završetak očekuje za godinu dana, i trebinjski gimnazijalci moći će da usvajaju nova znanja u objektu dostojnom 21. vijeka.
sigurno da će ova investicija gospodina Draškovića značiti jako puno za učenike gimnazije. Ja ovdje ne bih samo rekao za učenike gimnazije, nego za učenike svih trebinskih srednjih škola, jer će naravno i ostale škole dobiti više prostora i dobiti bolje uslove za rad. Kažem prvenstveno za učenike gimnazije koji će na ovaj način imati kvalitetnu nastavu. Nadam se možda i nastavu u jednoj smjeni gdje bi imali prostora da u drugoj smjeni imamo određene vanastavne aktivnosti, dopunsku dodatnu nastavu, što će mnogome značiti za bolji kvalitet učenika koji izlaze iz gimnazije. Ova investicija uslov je svih budućih, prije svega razvoja obrazovanja i ostanka mladih, a ulaganje u obrazovanje je ulaganje u budućnost. Ja želim da jednostavno kažem da sva djela Rodoljuba Draškovića su svojevrsna zadužbina i u Srbiji, i u Makedoniji, i u Crnoj Gori, i u Republici Srpskoj, i u Bugarskoj, i u Švajcarskoj. Sve je to zadužbina. Sve su to djela koja rijetki privrednici ostavljaju za sebe u svom životu. I ovaj dan trebamo zapamtiti kao opomenu svima koji stvaraju da ostave nešto i za budućnost, za opšte dobro, za buduće generacije. Hvala Hercegovačkom knezu što se odlučio da centar nauke i znanja bude u Trebinju, da ovo nije Hercegovina sa granicama, već Hercegovina bez granica, ali ja ovdje pozivam sve nas i one koji nisu danas ovdje, da mu se u buduće odnosimo sa posebnim uvažavanjem i poštovanjem, jer to je jedino što mu možemo dati. Danas u svijetu obrazovanje je dinamičan i inovativan proces koji više ne proizvodi samo ljude sa zvanjem, nego prevashodno kreativce sa znanjem. Sa znanjem koje brzo može da se primijeni, a iskustvo pokazuje i promijeni naše živote. Želim da vjerujem da će izgradnja nove gimnazije kod nas označiti početak jednog takvog procesa i da ćemo, zahvaljujući velikom srcu i toplom osjećanju gospodina Rodoljuba Draškovića prema svom Trebinju i svojoj Hercegovini, na velika vrata ući u proces transformacije obrazovanja. Zadužbinarstvo je u srpskom narodu imalo dugu i bogatu tradiciju, a pripadaju mu neka od najljepših dijela arhitekture. Upravo Rodoljub Drašković ponovo je vratio zadužbinarstvo na velika vrata. Predsjednik Republičke organizacije porodica zarobljenih, poginulih boraca i nestalih civila Nedeljko Mitrović izjavio je da je proces traženja nestalih Srba u BiH u potpunom zastoju, te da odgovornost za to snose tužilaštvo i Institut za nestala lica BiH. Zastoj u procesu traženja nestalih Srba je evidentan od 2008. godine, kada je formiran Institut za nestala lica BiH, a posebno posljednje 2 do 3 godine, kada je Međunarodna komisija za nestala lica napustila dobar dio programskih zadataka koje nije prenijela na domaće institucije, rekao je Mitrović Srni povodom obilježavanja 30. avgusta, Međunarodnog dana nestalih. Mitrović je naglasio da posebnu odgovornost za ovaj proces nosi tužilaštvo BiH, koje izdaje naredbe za ubrzanje ekshumacija i pretragu terena, ističući da niko u ovim institucijama ne odgovara za namjeran nerad, nezainteresovanost i opstrukciju u procesu traženja nestalih Srba. U Trebinju je danas održan koordinacioni sastanak Republičke agencije za razvoj malih i srednjih preduzeća sa predstavnicima lokalnih razvojnih agencija. Na sastanku su predstavljene izmijenjene odredbe Zakona o razvoju malih i srednjih preduzeća, kao i aktualni program i projekti koji se realizuju. Prilikom izmjene Zakona o razvoju malih i srednjih preduzeća korištena su iskustva iz zemalja regiona, prije svih Srbije, koja je prepoznata kao zemlja sa najviše stranih investicija, ali i Francuske i Austrije. Ključna novina odnosi se na promociju ulaganja. Bavili su se svi pitanjima ulaganja od lokalnih zajednica do predsjednika Republike, člana predsjedništva i tako dalje, ali znači izmjena ovog zakona, Republička agencija, eto, koja će biti Razvojna agencija Republike Srpske, znači treba da postane servis za investitore i mi ih ne dijelimo na strane i domaće. Predstavljeni su i programi koje realizuje Razvojna agencija Republike Srpske, u koje će se moći uključiti sve lokalne razvojne agencije. Realizujemo 6 projekata
koji su finansirani kako iz domaćih izvora, tako iz sredstava odobrenih od međunarodnih donatora i vrijednost projekata koji trenutno realizujemo negdje oko 700.000 konvertibilnih maraka. Smisao sastanaka koji se održavaju širom Republike Srpske jeste prije svega razmjena iskustava. Možemo dosta tog da prezentujemo investitorima, kao što ste čuli od direktora, svaki investitor je veoma bitan, bio on strani ili domaći. Isto tako ćemo u narednom periodu nastojati da izdvojimo dodatno vrijeme za sve one koji su ozbiljniji i da im prezentujemo prije svega kakve su to olakšice koje nudi lokalna zajednica i kakvi su naši planovi za budućnost. Ovom prilikom želim također da najavim da će u Bileći, zahvaljujući saradnji sa ovom agencijom, se nastaviti projekat akcelerator ili ubrzivač, kako bismo rekli, kako bismo pružili šansu svima onima koji imaju dobre ideje za preduzetništvo ili za razvoj bilo kakvog biznisa, da se pomogne prije svega u edukaciji, a s druge strane da se vide i mogućnosti kako bi se njima finansijski pomogli. Današnjem sastanku u Trebinju prisustvovalo je više od 30 učesnika iz cijele Republike Srpske. Ministar prosvjete i kulture Republike Srpske Natalija Trivić izjavila je da je sve spremno za početak nove 2019-2020. Školske godine u osnovnim i srednjim školama u Srpskoj, gdje nastava počinje u ponedjeljak 2. septembra. Ono što je jako važno jeste da su škole koje su imali određene radove na rekonstrukcijama, adaptacijama školskih objekata privele poslove kraju, neke još privode, ali naravno nastava će nesmetano početi, tako da će već 2. septembra svi naši učenici osnovnih i srednjih škola sjesti u školske klupe. Ono čemu smo razgovarali također jeste sve ono što nas očekuje u narednom periodu, a to je već proces razvoja sistema obrazovanja kroz određene reformske procese, koji će se odnositi na, da kažemo, kompletan paket, ne samo inovacije nastavnih planova i programa, inovacije udžbenika, već kompletnog, dakle, metodiku u izvođenju procesa nastave, ambijentu u kojima rade naše škole, u edukacijama stručnih nastavnika, zapravo sve ono što jedan sistem obrazovanja treba da sadrži u svom razvoju. Naime, po prvi put od septembra mjeseca, sporazumom sa Privrednom komorom Republike Srpske, Unijom udruženja poslodavaca Republike Srpske i Zanatsko-preduzetničkom komorom Republike Srpske u saradnji sa svim srednjim tehničkim školama. Mi po prvi put provodimo plaćenu učeničku praksu u projekat koji smo zapravo obuhvatili stručno obrazovanje kod poslodavca. Dakle, mi imamo potpisane sporazume sa 17 kompanija u Republici Srpskoj i ovo je samo proces koji je počeo i ovom prilikom pozivam i sva druge kompanije privredne društva u Republici Srpskoj da uspostave kontakte sa srednjim stručnim i tehničkim školama kako bi uspostavili saradnju, kako bi njihovi učenici pohađali praksu, a danas sutra imali mogućnost da ostanu i da se zaposle u tim preduzećima i naravno uslov za to je svakako stručna kvalifikacija. Udio maloljetnika u ukupnoj strukturi izvršilaca krivičnih djela u posljednjih 5 godina u Republici Srpskoj je od 3,5 do 4%, rekao je načelnik Uprave za policijsku obuku Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske Mile Šikman. MUP Republike Srpske organizovao je seminar pod nazivom Postupanje policije u radu sa maloljetnicima, čiji je cilj da se usvoje standardi i pravila postupanja sa maloljetnicima koja su propisana pozitivnim zakonskim propisima u Republici Srpskoj i da se razmijene iskustva, problemi sa terena, kako bi se policijski službenici pripremili u primjeni svojih ovlašćenja kada su u pitanju djeca i maloljetnici u krivičnom postupku. Naime, kao što je poznato, u Republici Srpskoj već 10 godina je na snazi zakon o zaštiti i postupanju sa djecom i maloljetnicima u krivičnom postupku. Jedna od alternativnih mjera koja je propisana tim zakonom jeste i policijsko upozorenje. Kad je riječ o policijskom upozorenju, to je, kao što sam naveo, alternativna mjera kojom se maloljetnik zapravo preusmjerava iz krivičnog postupka u ovaj alternativni postupak gdje mu se ne izriče krivična sankcija, nego mu se izriče upozorenje. Šikman je naveo da prema podacima MUP-a Republike Srpske maloljetnici najviše vrše imovinska krivična djela, ali da su evidentirani i maloljetnici koji su vršili krivična djela sa elementima nasilja i protivpolnog integriteta. Kad je riječ o maloljetnim licima, najveći broj izvršilaca jesu maloljetna lica muškog pola, 95% svih izvršilaca ovih krivičnih djela.
i da su to najčešće maloljetnici u starosnoj dobi između 16 i 18 godina, dakle oni su već vrlo blizu punoljetnim izvršiocima krivičnih djela, i jedan broj maloljetnika je i evidentiran kao povratnici u izvršenju krivičnog djela, što evo možemo navesti kao jedan od zabrinjavajući podatak, ali uzimajući u obzir ukupnu strukturu i ukupan broj, to je negdje oko 200 izvršilaca. Recimo u prvih 7 mjeseci ove godine 147 maloljetnika je već evidentirano kao izvršioci krivičnog djela. On se nada da će se broj maloljetnih lica koji su izvršili krivično djelo zadržati na 3,5 do 4% ukupnog broja maloljetnika u strukturi izvršilaca krivičnih djela. I evo na nama je da kroz ove međunarodne standarde, primjenjujući ove međunarodne standarde, težimo da se taj broj još više smanji, što god smanjimo jednog maloljetnika kad vratimo na pravi put, mi to možemo smatrati, da kažem, uspjehom kroz mehanizme generalne, specijalne prevencije itd. MUP Republike Srpske primjenjuje niz mjera prevencije maloljetničke delikvencije, koja se realizuje putem predavanja u osnovnim i srednjim školama u Republici Srpskoj. A gradski park u Trebinju danas je bogatiji za 23 nova stabla. Učesnici 23. susreta mladih sa gradonačelnikom Trebinja posadili su stabla kao simbol ovogodišnjih susreta mladih. Ova manifestacija će trajati do 30. avgusta. Trebinje je i ove godine u okviru manifestacije 23. susreti mladih ugostilo više od 200 učesnika iz svih krajeva Srpske i regiona. Različiti edukativni, sportsko-rekreativni i zabavni sadržaj obilježili su i ovogodišnje druženje. Jedna od predviđenih aktivnosti jeste sadnja drveća u gradskom parku. U realizaciji ovoga plana učesnicima susreta mladih pomogao je gradonačelnik Trebinja Mirko Ćurić. Trebinje je dobilo poziv od Omladinskog saveza Savjeta Republike Srpske da organizuje ono što je bilo naše. Mi smo prihvatili i naravno za naredni period prihvatit ćemo sve ovakve neke ideje, inicijative, da podržimo onoliko koliko možemo. Prisustvovali ste i vidjeli ste i otvorena je kancelarija u Trebinju, ali ono što smo je najavljivali i na čem ćemo insistirati da se jednostavno opravda postojanje i kancelarija i uopšte, znači, dešavanja, da ne bude samo dešavanje zbog dešavanja, nego da ima i sadržaja, ali oni su to već do sada se dokazali. Član Omladinskog savjeta Srpske Živko Ćetojević zahvalio je gradonačelniku i gradskoj upravi na podršci i gostoprimstvu koju su im pružili u proteklim godinama. Želim da se zahvalim gradu Trebinje koji nam zdušno podržava na ovoj manifestaciji, također Šumama Srpske koji su nam donirali 23 sadnice drveta, i također želim da se zahvalim komunalnom preduzeću gradu Trebinje. Cilj ove manifestacije je prvenstveno umrežavanje, ostvarivanje i održavanje kontakata među mladima iz različitih krajeva. 23 nova stabla, simbolična za 23. susrete mladih, ukrasit će gradski park Trebinje koji važi za jedan od najljepših u Bosni i Hercegovini. 23. susrete mladih organizovao je Omladinski savjet Republike Srpske uz podršku Ministarstva porodice, omladine i sporta Srpske i grada Trebinja. Srbiji u južnoj srpskoj pokrajini treba da nastupe složno i jedinstveno, okupe se oko srpske liste i izađu na predstojeće vanredne parlamentarne izbore na Kosovo i Metohiji, naveo je za RTS Marko Đurić, direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Marko Đurić je gostujući u jutarnjem programu RTS-a naveo da je srpska lista značajan instrument za ostvarivanje prava Srba na Kosovo i Metohiji. Ja hoću da kažem da je strahovito značajno za Srbe na Kosovu i Metohiji da monolitno i jedinstveno nastupimo prema Albancima i prema svima drugima. I zato je Srpska lista strahovito značajan instrument države Srbije, Beograda u saradnji i komunikaciji i borbi za ostvarivanje naših interesa na Kosovu i Metohiji. Ovi izbori nisu za Srbe ono što su za Albance, izbori gdje se oni glože između sebe, već je za Srbe ovo prilika da osiguraju čvrstu poziciju na Kosovu i Metohiji, istakao je Đurić. Da spriječimo scenario koji bi želeli da vide mnogi u Prištini, a to je da Srbi budu u više kolona, da budu podeljeni. Jer šta je njima cilj, šta je njima interes, samo ću kratko da objasnim. Dakle, po njihovim propisima dovoljno je da samo jedan poslanik bude iz neke grupacije koju su oni proturili kao srpsku. I da onda i u vladu i na sve druge pozicije imenuju ne ljude koji će sarađivati
i delovati u sklopu politike države Srbije i sarađivati sa Beogradom, nego da to budu ljudi koji su u funkciji Ramuša Haradinaja, Hašima Tačija i svih ostalih. Dodaje da svakodnevno traju konsultacije sa Srpskom listom, a da će odluku o učešću na vanrednim izborima na Kosmetu donijeti zajedno. Ističe da je interes srpskog naroda da ostane jedinstven. Mi razgovaramo konstantno. Ja već sada mogu da vam kažem i želim da pozovem naš narod na Kosovo i Metohiji da bude spreman da izađe na izbore, zato što to nisu izbori na kojima se odlučuje između više političkih stranaka kao klasično u centralnoj Srbiji, gde možemo da se delimo na 1001 način. Ovde prema Albancima moramo da budemo monolitni i treba da se okupimo oko Srpske liste. A naravno, imat ćemo ovih dana razgovore i sa predsjednikom ovde u Beogradu i kao i uvek do sada zajednički ćemo o svemu odlučiti. Već sada želim da svim našim sugrađanima na Kosovu i Metohiji prije svega poručim da će njihova država biti uz njih, da ćemo nastaviti da ih podržavamo i materijalno, da ćemo nastaviti da ulažemo, naveo je direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Košarkaši Leotara su u ponedjeljak počeli sa pripremama za takmičanje u Premier ligi za sezonu 2019-2020. Kompletan pripremni period koji se sastoji iz bazičnog i tehničko-taktičkog dijela, kao i odigravanje prijateljskih mečeva, obavit će se u Trebinju. Leotar su u prelaznom roku na spoljnim pozicijama pojačali novi članovi Marko Rikalo i Vladimir Aleksić, bivši kapiten Leotara, koji je prethodne dvije sezone također nosio kapitensku traku u Mladosti iz Mrkonjić grada. Što se tiče unutrašnjih pozicija, nova pojačanja Leotara su Aleksandar Andrejević koji dolazi iz KK Ohrida i Filip Dedijer na poziciji 4 koji je stigao iz Čačka. Novo lice na pripremama seniora košarkaškog kluba Leotar je i mladi talentovani Pavle Tupanjanin koji će biti priključen seniorskom i juniorskom pogonu. A kakvo nas vrijeme očekuje, reći će nam kolegica Radmila Šupić. Danas u Bosni i Hercegovini malo da umjereno oblačno i sunčano vrijeme. Više oblačnosti se očekuje u zapadnim i sjevernim područjima. Posle podne ponegdje u centralnim i sjeverozapadnim područjima Bosne sa kišom ili kratkotrajnim lokalnim pljuskovima. Vjetar u Bosni slab na momente i umjeren promjenjivog smjera, a u Hercegovini umjeren jugozapadni. Najviša dnevna temperatura od 28 do 34 na jugu do 36 stepeni. Sutra malo da umjereno oblačno i sunčano vrijeme. Tokom dana povećanje oblačnosti u višim planinskim dijelovima, mogući i kratkotrajni pljusak. Jutarnja temperatura od 15 do 20, na jugu do 24, a najviša dnevna od 26 do 32, na jugu do 36 stepeni. Informacijama o vremenu završavamo današnje vijesti. Hvala na pažnji i ugodan ostatak dana.